jednostavno ponovno naglasiti. Najbitnije treba reći da ovaj sustav od 1.10. napokon stavlja naše korisnike u određeni oblik suradnje koji do sad nisu imali sa nama. Dakle, ta suradnja mora biti proaktivna, a ovo što smo imali do sad, da je Zagrebu zaista priuštena jedna određena infrastruktura, ali infrastruktura na način da postavite spremnik na javnu površinu, na milosti nema uz bilo komu i onome koji je savjestan i onome koji nije savjestan, od čovjeka koji se zaista i korisnika koji se trudi u svom domaćinstvu doprinijeti zaštiti okoliša, doprinijeti tomu da se koncept odlaganja otpada na odlagalištima napokon prestane, do osobe kao što smo vidjeli koja dođe iz tovari prikolicu šute u kontejner od drugih korisnika i onda oni to na kraju krajeva plate. Eto, zato je ono što osnovno što moramo napraviti je upravo da sve spremnike kompletnu infrastrukturu vratimo korisnicima i da budu isključivo pod njihovom kontrolom. Zato idu boksovi kao što je rekao gradonačelnik kao jedna druga mjera, ali i dalje pozivamo sve građane da gdje god je to fizički moguće, spremnike vrate nazad unutar svojih nekretnina i ako bih mogao isto nadopuniti tu jednu informaciju, kroz suradnju sa predstavnicima suvlasnika stanara, prilikom odluka u kojima je zaista su se ljudi odlučili vratiti te spremnike unutar svoje nekretnine, dogodilo se ono što smo očekivali da će se dogoditi, ljudi su shvatili zapravo da im onaj volumen za miješani komunalni otpad uopće zapravo ne treba. I onda su nas doslovno zvali, gledajte, nama više ne trebaju dva kontejnera, potrebno nam je samo jedan. Što samo dokazuje da su zapravo stalno vrijeme plaćali nečiji tuđi otpad. Zašto vrećica? Vrećica, kao što je gradonačelnik rekao, najpošteniji, najučinkovitiji sustav naplate otpada gdje zaista netko, svako od nas može će platiti samo isključivo koliko mu je potrebno. Nema više procjene, velik dio vas živi u zgradama. U zgradama imate zajedničke volumene i svaki mjesec dobijate zapravo račun s obzirom na udio koji vi dužite u tom volumenu, neovisno o tomu koliko odvajate otpada, koliko koristite miješanog komunalnog otpada, koliko uopće koristite svoju nekretninu. Da li ste možda bili 2 ili 3 tjedna na moru, da li vas nije bilo 2 mjeseca zbog neke službene odsutnosti, vi uvijek plaćate istu cijenu. Tu naravno profitiraju oni koji ne odvajaju otpad, tu naravno profitiraju oni koji koriste te spremnike mimo propisa i zakona, a ispaštaju građani koji žele zapravo doprinijeti svojim aktivnostima i koji već te aktivnosti primjenjuju. E sad ćemo napokon moći imati jednu čistu situaciju gdje platiš onoliko koliko ne čistiš, dakle to je nekakav neslužbeni moto, zato što i zakon o državnom gospodarenju otpadom propisuje osnovno europsko načelo, onečišćivač plaća. Dakle, napokon plaća se po količini, ne po procjeni ili po nekakvoj namici.